أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Prije nekog vremena oko bitke na Bedru ispričao sam događaje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem vezane za ovu bitku. Danas ću vam predstaviti neke povezane stvari i događaje u vezi sa Bedrom. Pominje se u historiji, također je važno znati. Kao što je spomenuto u ranijim hudbama, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao na polju Bedra 3 dana. Trećeg dana je naredio da se stegnu sedla jahačima i sa polja Bedra poslao je Hazreti Abdullaha bin Ravaha i Hazreti Zejda bin Harisa u Medinu s radošnom viješću o pobjedi u bitci na Bedru. Zatim je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na svoje putovanje natrag u Medinu. Sa ovim pobjedničkim karavanom bilo je i 70 zatvorenika Kurejšija Mekke. U historijskim knjigama se spominje da su na putu 2 od ovih zarobljenika ubijena, prema opštim pravilima tog vremena. Zbog njihovih teških ratnih zločina, jedan od njih je bio Nazr bin Haris, a drugi Ukba bin Abi Muđid. Ali ne slažu se svi historičari s ovim. Alama ibn Ishak kaže da je na povratku sa Bedra, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u mjestu Safra, Nazr bin Haris ubijen, a Hazreti Ali ga je ubio. U Siri Halabija se spominje da je Nazr bio u zatvoru i rekao je svom saputniku: tako mi Allaha, Muhammed će me ubiti jer me je gledao sa takvim pogledom da sam predvidio svoju smrt. Ta osoba mu je odgovorila: tako mi Allaha, ovo je samo zbog straha. Vi to osjećate zbog straha od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada je Nazar rekao Musabu bin Umeiru: o Musab, ti si mi bliži od ove osobe, zato razgovaraj sa svojim saputnikom da me učini jednim od zatvorenika. Tako mi Allaha, on će me ubiti. Tako je Musab rekao: ti si govorio to i to o Allahovoj knjizi i govorio si to i to o poslaniku i nanio si štetu ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ovo su tvoji prijašnji zločini, pa ako te ubiju, onda znači da je ovo kazna zbog tih zlih dijela.
Postoji još jedna predaja da je Katila bint Haris, sestra Nazr bin Harisa, recitovala neke pjesme o smrti svog brata. Prema nekima to je rekla njegova ćerka, a kasnije je prešla na islam. Kada je Allahov poslanik saznao o ovoj pjesmi, zaplakao je toliko da mu je brada bila puna suza. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su riječi ove pjesme došle do mene prije ubistva Nazr bin Harisa, bio bih ljubazan prema njemu i oprostio mu. Ali neki biografi poriču tradiciju, odnosno ovaj hadis o plakanju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nad takvim pjesmama, a neki potpuno negiraju ovaj incident. Međutim, Allah najbolje zna šta je ispravno. Ako se ovaj događaj zaista dogodio iz nježnog srca časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda ovo je vrlo moguće, jer on je prirodno bio sa veoma mekim srcem. Imao je milost u svom srcu. Slično postoji predaja o Nazr bin Harisu da on nije ubijen. Kao što sam rekao, već je bio živ i pridružio se časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u bitci kod Huneina, a poslanik mu je dao 100 kamila kao dar. Zatim, ono što se spominje u historiji drugog ubistva po povratku sa polja Bedra bio je Ukba bin Abi Muid. Ubijen je na putu za Medinu na mjestu Erkez Zabiha. Hazret Jasim bin Haris bin Sabit Ansari je ubio Ukbaha, a prema jednoj drugoj predaji Hazret Ali ga je ubio. Jedan pisac je napisao da su i Nazr bin Haris i Ukba bin Abi Muid bili ti koji su nahuškali na rat protiv Islama i bili vođe onih koji su razbili planine patnje i bola muslimanima, zbog čega su i dobili ovu kaznu. Međutim, sažetak o ovoj dvojici ubijenih ljudi je da se za njih ne može definitivno reći da su ova dva zarobljenika zaista ubijena na putu ili ne, jer postoje neke predaje u kojima je to vrlo jasno da je Ukba bin Abi Muid ubijen na polju Bedra, dok o Nazr bin Harisu postoje dvije vrste predanja, da je ubijen i da nije ubijen, nego je preživio i kasnije primio islam prilikom gazva Huneina, iako se ove predaje smatraju malo slabijim. Ono što je Hazreti Mirza Bashir Ahmad Sahib spomenuo u svojoj knjizi Sirat Hatem Nebin o ovoj dvojici koji su među zarobljenima Bedra je sljedeće, odnosno među zarobljenicima Bedra. Neki historičari su spomenuli ime Ukba bin Abi Muita među vođama koji su bili zarobljeni i napisali da je kasnije ubijen dok je bio u zatvoru pod komandom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali to nije istina. U hadisu i historiji postoji vrlo jasna predaja da je Ukba bin Abi Muit ubijen na bojnom polju. Poginuo je tokom rata i nije bio zarobljen. I on je bio među vođama Mekke, čija su tijela bila zakopana u jami. Međutim, ubistvo Nazira bin Harisa u zatvorskom stanju pokazuje mnoge predaje. Razlog njegovog ubistva je bio taj što je on bio jedan od onih ljudi koji su bili direktno odgovorni za ubijanje nedušnih muslimana koje su ubili nevjernici u Mekki. I najvjerovatnije je da je na početku islama Haris bin Abi Hala, pastorka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je on ubijen pred očima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na veoma okrutan način. Među onima koji su ga ubili bio je Nazr bin Haris, ali sigurno je da nijedan zatvorenik nije ubijen osim Nazra, niti je postojalo pravilo u islamu da se zarobljenici ubijaju,
samo zato što su bili neprijatelji i učestvovali u ratu. Toga je kasnije u časnom Kur'anu objavljena i definitivna odluka o tome. Također treba imati na umu da iako mnoga prenošenja spominju ubistvo Nazr bin Harisa, postoje i neke druge predaje koje dokazuju da on nije ubijen, već da je živio neko vrijeme nakon Bedra i konačno prilikom Gazva Huneina postao musliman i pridružio se krugu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali se ove predaje općenito smatraju slabim u poređenju sa prvom predajom. Allah najbolje zna. Međutim, ako je neko od zarobljenika ubijen, to je samo Nazr bin Haris ubijen u odmazdi, a postoji predaje da je nakon njegovog ubistva poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuvši bolnu pesmu njegove sestre u kojem je traženo oprost, rekao je da su mu ovi stihovi ranije stigli, oprostio bi mu. Međutim, nijedan zarobljenik nije ubijen osim Nazra. Ovo je zaključak Hazreti Mirze Bashir Ahmad sahiba koji je izveo iz istorijskih knjiga. U bitci na Bedru 70 nevjernika, uključujući velike vođe mušrika, ubijeno je od strane muslimana, a 70 ih je zarobljeno od strane muslimana. Što se tiče broja zarobljenika, postoje predaje da ih je bilo 49 ili 74, ali najautentičniji i ispravnijih je da je zarobljeno 70 nevjernika. Broj 70 je zabilježen u raznim istorijskim knjigama. U predaju u Sahih Buhariju se spominje da su poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi nanijeli štetu 140 mušrika na dan Bedra, odnosno 70 je bilo zarobljeno, a 70 ubijeno. Zarobljenici mnogobožaca, to jest koji su pristupili islamu nakon Bedra, prihvatili su islam. Za njih se piše da su ashabi prema naredbi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jako humano i ljubazno postupali prema zarobljenicima Bedra. Među ovim zarobljenicima bilo je i sretnika koji su postali muslimani nakon što su bili pod utjecajem učenja islama i morala ashaba. On je također detaljno napisao imena nekih od njih. Abbas bin Abdul Muttalib, Vakil bin Abu Talib, Nafal bin Haris, Abul As bin Rabi, Abu Aziz. On je također bio poznat po imenu Zarara bin Umeir, Abdari Saib bin Abu Huvejš, Halid bin Hisham, Mahzumi, Abdullah bin Abi Saib, Matlab bin Hantab, Ebu Ada Sahmi, Abdullah bin Abi bin Half, Jamhi, Fahab bin Jamhi, Suhail bin Amr Umri, Abdullah Zamma, koji je bio brat al Mu'minin Hazret Suada bin Zamma, Kejs bin Saib, Mustas, koji je bio rob Umeje bin Halfa, Saib bin Ubejd. Svi su prihvatili islam nakon što su platili otkupninu na dan Bedra. Pobjeda Rimljana ima jednu vezu sa bitkom na Bedru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predskazao pobjedu Rimskog carstva, a kao što sam rekao, to je vezano i za bitku na Bedru, pa je prikladno spomenuti ovdje. Od 5. godine poslanstva počela je objava sure Ar-Rum, u kojoj je predskazano dominacija Rimskog carstva. Kasnije ću objasniti detalje ovoga kada je uzvišeni Allah objavio prve ajete sure Ar-Rum. Hazreti Ebu Bekr Sidik u Meku recitirajući ove ajete počeo je da najavljuje: Alif Lam Mim Ghulibatur Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalbihim sayaghlabun fi bid'i sinin.
odnosno Rimljani su poraženi u obližnjoj zemlji. I nakon njihovog poraza sigurno će ponovo pobijediti u periodu od 3 do 9 godina. Mnogobožci koji su bili u Mekki, odnosno u Mekki kada je objavljen ovaj ajet, željeli su da narod Perzije prevlada nad narodom Rima, jer su ovi i oni bili idolopoklonici. Narod Perzije, Iranci su bili idolopoklonici, obožavatelji vatre, a ljudi Mekke su također bili idolopoklonici. Željeli su da Perzijanci prevladaju, a muslimani su voljeli da Rimljani nadvladaju Perzijance, jer su oni bili narod knjige. Oni su spomenuli Hazreti Ebu Bekru, a Hazreti Ebu Bekr to je spomenuo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Na šta je poslanik rekao? Oni će sigurno pobijediti, odnosno Rimljani će pobijediti. Hazreti Ebu Bekr je ovo spomenuo mušricima, oni su rekli: odredite period između nas i vas, odnosno postavite uslov. Ako mi pobijedimo, onda će nama pripasti ovo, a ako vi pobijedite, onda će vama pripasti ovo. Pa su odredili rok od 5 godina, prema drugoj predaji odredili su rok od 6 godina. U komentaru Sunan al-Tirmizi Tahfatul Ahvuzi piše da su vjernici bili sretni na dan rimskog osvajanja Perzije i da su to saznali na dan Bedra, kada je Džibril a.s. donio radosnu vijest pomoći protiv mušrika u Bedru i o ovom osvajanju. Kada je Džibril a.s. došao s vijestima o ovoj pobjedi sa radosnom viješću o pomoći protiv mnogobožaca. Dakle, ovo je veza sa Bedrom, odnosno sa bitkom na Bedru, da je istog dana kada je Bedar završen, primljena je radosna vijest o pobjedi Rimljana. Allama Bedruddin Eini u svom komentaru na Buharijevu predaju u vezi predskazanja o rimskoj pobjedi piše: kada su Rimljani i Perzijanci ušli u rat, a muslimani su voljeli da Rimljani pobjede nad Perzijancima jer su bili narod knjige, zato su muslimani simpatizirali Rimljane jer su bili narod knjige. Dok su nevjernici Kurejšije voljeli pobjedu naroda Perzije jer su bili obožavaoci vatre. A nevjernici Kurejšije su također obožavali idole. I tada je napravljena opklada između Hazreti Ebu Bekra i Ebu Džehala po ovom pitanju. Na to je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je u pitanju riječ bida, a ova riječ bida odnosi se na 9 godina ili 7 godina. Zato produžite period. Onda je uradio isto. Tako su Rimljani pobjedili. Allah dželešanuhu kaže: Alif lam mim gulebati rum fi adna al-arda wa hum min ba'di galbahim sayaglabun fi bidda sinin lillahi al-amru min qabli wa min ba'di wa yawmaizin yafrahul mu'minun bi nasrihillahi. Odnosno prijevod: Alif lam mim anallahu alemu, ja sam Allah sveznajući. Rimljani su poraženi u zemlji bliskoj, a oni će poslije svog poraza pobijediti od 3 do 9 godina. Allahova je odredba prije i poslije. I tog dana vjernici će se radovati svojoj pobjedi, koja će se desiti uz Allahovu pomoć. A Šabi kaže da je tada bilo dozvoljeno kladiti se. Pobjeda Rimljana je bila jedan od tih ispunjenih predskazanja koje je časni poslanik predskazao. Na obje strane Arabije bile su uspostavljene vlade Rima i Perzije. U to vrijeme Husro je bio princ Teherana, a Herakle je bio vladar Rima. Bilo je niz bitaka između ova dva kraljevstva neko vrijeme. 614. godine nove ere, 5. godine poslanstva, izbio je krvavi rat između ova dva susjedna kraljevstva. Iako ni jedan od ova dva naroda nije prihvatio vjeru Islama,
Ali Rimljani su bili sljedbenici Isa i narod knjige i vjerovanja Iranaca su bila slična sa vjerovanjima mušrika Mekke, tako da su muslimani nužno simpatizirali rimske kršćane, a mušrici Mekke Irance. Stoga muslimani i nevjernici Kurešija jedva su čekali ishod ovog rata. Granice ova dva kraljevstva susreli su se na obalama rijeka Tigar i Eufrat. Rimsko carstvo se prostiralo širom Male Azije na istoku u Iraku, Siriji, Palestini i Egiptu. Iranci su pokrenuli dvostrani napad. S jedne strane napredovali su prema Siriji sa obala Tigra i Eufrata, a sa druge strane su prešli Malu Aziju od Azerbejdžana do Jermenije i ušli u današnju Anadoliju, odbijajući Rimljane s obje strane i gurajući ih u more. U pravcu Sirije osvajali su grad za gradom od Rimljana u ovoj svetoj zemlji. 514. godine Palestina i njen sveti grad Jerusalim došli su pod vlast Iranaca. Crkve su porušene, vrijeđani su vjerski rituali. Palata iranskog cara bila je ukrašena sa 30.000 ubijenih glava. Oni su ubijeni, a njihove glave su sačuvane u svojoj palati. Poplava iranskih osvajanja je preplavila i 616. godine nove ere. Zahvatila je čitavu dolinu Nila, odnosno Egipatsko kraljevstvo, i konačno se zaustavila na obali Aleksandrije, a sa druge strane zaustavila se na obali Bosfor, uništavajući cijelu Malu Aziju do Carigrada. Pobjednička vojska Irana marširala je ispred carske palate u Rimu i razapeli su svoje šatore i sada je umjesto Rimljana uspostavljena iranska vlada u ogromnim područjima Iraka i Sirije, Palestine, Egipta i Male Azije. Svuda su se gradila ložišta, odnosno mjesta obožavanja vatre, i praktikovalo se nasilno obožavanje vatre i sunca umjesto Hrista. Vidjevši ovo uništenje rimskog carstva, pobune su se podigle u ogromnom carstvu rimskog carstva i došlo je do pobune i u Africi. U blizini samog Carigrada razni narodi u Europi su se bavili masakrima. Stoga su u to vrijeme dijelovi rimskog carstva bili razbijeni. Kada se rezultat rata pojavio protiv ovakvih očekivanja, muslimani su sigurno bili tužni, a nevjernici sretni. I rugali su se muslimanima da kao što su naša braća pobjedila, da ste se vi borili sa nama, mi bismo bili pobjednici. Nevjernici su rekli, mi ćemo pobijediti muslimane. To je vidljivo iz ovoga. Tužno stanje Rimljana u to vrijeme bilo je, kao što smo vidjeli, veoma loše stanje. Izgubili su svaki komad svog istočnog posjeda. Riznica je bila prazna, vojska se raspršila, a u zemlju su se podigle pobune. Rimski car Herakel je bio bezbrižan, lijen i varljiva osoba. Postojao je veliki kralj koji nije bio dostojan nikoga. Pobjedonosni zapovjednik Iranaca stigao je pred vrata Carigrada i iznio Rimljanima sljedeće uslove. Da Rimljani plaćaju danak 1000 talenata zlata, 1000 talenata srebra. Ovaj talenat je starogrčka mjera jednaka 23 kg današnje težine. Uz to i 1000 svila, 1000 konja i 1000 djevojaka. Tako je bilo nemoćno stanje Rimljana da su morali prihvatiti ove sramne uslove. Nakon ovakve sramote, ipak, rimski glasnik je otišao na dvor iranskog cara sa porukom pomirenja. Ponosni Husro je na to odgovorio ovako: ne sviđaju mi se ove stvari koje je donio. U redu je što ste prihvatili ovo, ali ja želim da Herkul bi trebao biti doveden vezan lancima pred mojim prijestoljem. Kralj Rima mora biti pod mojim jarmom, a ja neću se pomiriti sve dok car Rima ne napusti
svog razapetog Boga i ne prigne glavu Bogu sunca, i sve dok se ne pokaje od hrišćanstva. Tako je pisac napisao da je druga slika bila ovakva, da se princ mira pojavio sa pustog brda u suhoj i neplodnoj zemlji daleko od bitke i predskazao je događaje potpuno protiv svakodnevnog dešavanja što se spominje u časnom Kur'anu. Odnosno u stihove časnog Kur'anu koje sam ranije pročitao. Stoga sam opisao ovaj detalj kako bi se mogla spoznati slaba ovog predskazanja. Kakvo je bilo ovo predskazanje, kao što sam već ranije proučio, ponovo ću proučiti. Alif lam mim gulbati rum fi adna al-arda wa hum min ba'di galbahim sayaglabun fi badda sinin lillahi al-amru min qabli wa min ba'di wa yawmayyizin يفرح المؤمنون بنصره الله ينصره من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده. Odnosno Alif Lam Mim Anallahu alamu, ja sam Allah sveznajući. Rimljani su poraženi u zemlji bliskoj, a oni će poslije svog poraza pobijediti od 3 do 9 godina. Allahova je odredba prije i poslije, i tog dana vjernici će se radovati svojoj pobjedi, koja će se desiti uz Allahovu pomoć. On pomaže onome kome on hoće i on je moćni i samilosni. Ovo je Allahovo obećanje. Allah ne krši svoje obećanje. Autor je napisao da je ovo predskazanje bilo toliko nategnuto i nevjerovatno u smislu događaja da su se nevjernici kladili sa muslimanima da će dati mnogo kamila ako se obistini. Sada su muslimani i nevjernici željno iščekivali ishod događaja. Na kraju, nakon nekoliko godina, svijet se okrenuo protiv nade. Edward Gibbon, poznati pisac i historičar historije pada Rima, piše priču o Heraklu. Car koji je u ovom početnom i staroj dobi života bio rob veselja i iluzija i nemoćan posmatrač patnji svojih podanika. Kako se jutarnja i večernja magla razbijaju svjetlošću zalaska sunca, 621. godine nove ere, Arkadije iz Mahale postao je Cezar bojnog polja. Odnosno, bio je car Rima, a čast Rima i Herkula je na veličanstven način spašena u 6 pohoda. Primjer koji je naveo je primjer Arkadija, kralja Rimskog carstva, čija je era trajala od 408. godine do 378. godine prije nove ere i bila je veoma jaka. Slično, Cezar je također bio stari vojni general. Međutim, kada je Herakle sa ostatkom svoje vojske napustio Carigrad, ljudi su znali da je posljednja vojska velikog Rima pred svijetom. Ali predskazanje arapskog nepismenog poslanika ispunilo se slovo po slovo i tačno kada su muslimani porazili Kurejšije na polju Bedra, Rimljani su porazili Irance. Preuzeli su nazad svaki izgubljeni grad istočnih osvajanja i odgurnuo je Irance s obala Bosfora i Nila, zatim na obale Tigra i Eufrata. Učinak istinitosti ovog velikog predskazanja zaprepastio je svijet. Mnogi ljudi Kurejšija postali su muslimani nakon što su vidjeli ovu istinu i nakon 1200 godina od događaja Edward Gibbon je zadivljen istinitošću ovog predskazanja, ovog nevjerovatnog predskazanja i priznaje ovo predskazanje. Dalje kaže, kako prijevod glasi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sjedio je na prijestolju 2 velika istočna carstva, odnosno na kraju 2 istočna carstva, i s velikom radošću proučavao napredak njihovog napora da unište jedno drugo. I tačno tada kada su Iranci zaredom dobijali pobjedu,
usudio se da predskaže da će u narednim godinama pobjeda biti pripisana Rimljanima. Nijedno predskazanje nije moglo biti daleko utegnutije u vrijeme kada je ovo napravljeno. Niko nije mogao vjerovati jer je Heraklova 12-godišnja vladavina najavila da će se moć Rimskog carstva uskoro raspasti. U opisu uzroka ove iznenadne revolucije i ove iznenađujuće promjene u prirodi Herakla, autori historije Rima su izmišljali čudne stvari, ali šta oni znaju? Ovaj pisac piše šta oni znaju da je jedna ruka poslanika daleko od bojnog polja bila pružena pomoći Rimljanima i on je zapravo bio jedini duhovni razlog ove velike promjene i revolucije. Upravo je u Mustadreku i Džamiji Tirmiziju zabilježeno što je on sam citirao da kada je počeo rat između Rima i Persije, mnogobošci su bili na strani Iranaca jer su i oni bili idolopoklonici, a muslimani na strani Rimljana jer su bili ljudi knjige. U to vrijeme Iranci su tlačili Rimljane i tada je zapravo objavljeno predskazanje sure Ar-Rum. Hazreti Ebu Bekr je otvoreno iznio ovo predskazanje svim mušricima, a mušrici su tražili da se odredi tačno vrijeme za predskazanje. Hazreti Ebu Bekr odredio je uvjet od 5 godina. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao, rekao je da je riječ bidda sinin, odnosno na 3 do 9 godina. Zato je trebalo da se odredi period kraći od 10 godina. Dakle, prema ovom tumačenju u povodu bitke kod Bedra u 9. godini ovo predskazanje se ispunilo i Rimljani su odnijeli pobjedu. Neki mladi ljudi i djeca također pišu i pitaju mnoga pisma u pismima, a neka pisma su stigla i prošle sedmice. Kako znamo da je Islam prava vjera, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pravi poslanik? Ovdašnja sredina je počela da utiče na njih, počeli su da sumnjaju u istinu Islama. Oni bi trebali vjerovati ovoj historiji i ovom izražavanju drugih, a zatim bi trebali vidjeti i predskazanja o ovoj eri u časnom Kur'anu. Roditelji bi također trebali sami čitati časni Kur'an i pokazati svoje djeci ova predskazanja koja pokazuju kako su ona dokaz istinitosti Islama. Postoje hiljade dokaza o istinitosti Islama. Postoji potreba za povećanjem znanja roditelja, ali i mladih. Samo postavljanje pitanja nije dovoljno. Nije dovoljno samo da se postavi pitanje, treba da pokuša sam da dođe do saznanja, a slično bi mu i naše organizacije pomoćne trebale dati znanje o tome. Ovo pitanje mi je postavljeno mnogo puta, međutim, ovo objašnjenje je bilo neophodno pa sam ga ovdje spomenuo. Sada se vraćam glavnoj temi. Bitka na Bedru se odigrala 1. godine po hidžri, 14. godine poslanstva, 9 godina prije toga. To će biti 5. godina poslanstva. Dakle, vrijeme predskazanja je 5. godina poslanstva, a vrijeme njegovog ispunjenja je 14 godina poslanstva ili 1. godina po hidžri. Neki ljudi su vrijeme ispunjenja ovog predskazanja opisali kao godinu Hudejbijskog sporazuma, odnosno 6. hidžri. Ovo nije tačno. Možda se ljudi zbunili činjenicom da je u Sahih Buhariju i tako dalje zabilježeno da je izaslanik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem otišao kod Cezara sa pozivom u islam. On je tada došao u Siriju da se zahvali za pobjedu, a poznato je da je izaslanik otišao u eri Hudejbijskog sporazuma, pa su ljudi mislili da je i ovo datum pobjede. Ali ovo je greška jer jasno je, ovo nije datum pobjede već datum slavlja, jer car je tada došao na proslavu. Međutim, dosljednost historije dokazuje da je Allahov poslanik dobio poslanstvo u 609. godini. 610. godine Rim i Persija su počeli ulaziti u sukob jedni s drugima. 613. je objavljen rat, a 14. počinje poraz Rimljana. 616. godine nove ere rimski poraz je dostigao svoj vrh, a Rimljani su krenuli u napad 22. A njihov uspjeh je započeo 623. a 625. njihova pobjeda je bila potpuna.
Ako to pogledate ovim redoslijedom, bit će jasno da je ljepota ovog predskazanja u tome da period od početka poraza do početka pobjede je 9 godina, kao i od kraja poraza do pobjede također je 9 godina. Nakon završetka ove pobjede, Herkul je postao lijen i raskošan vladar kakav je i bio prije. Činilo se da je ruka prirode pobudila njegovo srce i i ojačala njegove ruke nekoliko godina samo da bi ispunio ovo predskazanje. Nakon ispunjenja predskazanja kao i prije raskoš i lijenost su ga natjerali da spava na krevetu luksuza i nemara. Ovo je također napisao i Alama Šibli Numani u svojoj historiji. Hazreti Mirza Bashir Ahmad sahib je razriješio historijski spor oko pobjede Rimljana na način da se u nekim predajama spominje da je pobjeda Rima ostvarena za vrijeme Hudejbijskog sporazuma, ali ove dvije predaje nisu kontradiktorne jer je zapravo osvajanje Rima širilo se od vremena Bedra, odnosno bitke na Bedru do vremena Hudejbijskog sporazuma. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu o ovome kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je još bio u Meki kada se u Arabiji proširila vijest da su Iranci pobijedili Rimljane i da su stanovnici Meke bili jako sretni jer su oni bili mnogobožci i Iranci su također bili mnogobožci. Poraz Rimljana od Iranaca je dobar znak. I to znači da će i Mekanci poraziti poslanika Muhammeda, ali Allah je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: Alif lam mim gulebatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galbahim sayaglabun fi bidda sinin. Rimska vlada je zaista poražena u regionu Sirije, ali ne uzimajte ovaj poraz kao definitivan, nego nakon što su poraženi Rimljani će ponovo odnijeti pobjedu u roku od 9 godina. Kada je ovo predskazanje bilo objavljeno, stanovnici Mekke su se glasno smijali sve dok se neki od nevjernika nisu kladili sa Hazreti Ebu Bekrom radijallahu anhu za 100 deva da ako nakon ovakvog poraza Rimljani ponovo budu pobjedili, onda ćemo vam dati 100 kamila, a ako se to ne desi, onda ćete nam dati 100 kamila. Očigledno je mogućnost ispunjenja ovog predskazanja postajalo sve više nemoguća. Nakon poraza Sirije, rimska vojska se povlačila nakon uzastopnih poraza, sve dok iranske snage nisu stigle do obala Mramornog mora. Konstantinopolj je bio potpuno odsječen od svojih azijskih vlasti, a moćno rimsko carstvo ostalo kao jedna jedina nemoćna pokrajina. Ali Božja riječ se morala ispuniti i tako se desilo. U stanju krajnjeg očaja rimski kralj zajedno sa svojim vojnicima napustio je Konstantinopolj. U konačni napad iskrcao se na azijskoj obali i vodio odlučujuću bitku sa Irancima. Uprkos smanjenju broja i opreme rimski vojnici su prema predskazanju časnog Kur'ana nadvladali Irance. Iranska vojska je pobjegla tako da nisu mogli izdržati van granica Irana, a zatim Rimljani su ponovo preuzeli izgubljenu afričku i azijsku teritoriju rimske vlasti. Obećani Mesija alejhi selam kaže: Kada se Ebu Bekar Sidik kladio sa Ebu Džehelom, opkladio se na osnovu predskazanja časnog Kur'ana da Alif lam mim gulebatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galbahim sayaglabun fi bidda sinin. On je odredio 3 godine za ispunjenje ovog predskazanja, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem imajući obzir prema predskazanju, odmah je naredio Ebu Bekru da malo izmijeni uvjet i rekao da je riječ nekoliko godina otvoren pojam i često do 9 godina se primjenjuje. Obećani Mesija također kaže: za vrijeme časnog poslanika iranski narod je bio politeistički, a vladar Rima koji je bio kršćanin zapravo je bio monoteista i to je također jedan od razloga susreta muslimana. Huzur alejhi selam kaže da je vladar Rima koji je bio kršćanin zapravo bio monoteista i nije vjerovao da je Isa alejhi selam Allahov sin, a kada mu je predstavljeno spominjanje Isa u Kur'anu, on je rekao:
Za mene status Isa alejsalam nije ništa više od onoga što je spomenuto u Kur'anu. U hadisu je njegovo svjedočanstvo prisutno, ali i kod Buharija da je svjedočio da se ovo odnosi na Kur'an i da je ista riječ koja je u Tevratu i da položaj Isa alejsalam ništa nije viši od poslanstva. Na ovo je bilo objavljen ovaj ajet: Alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di galbihim sayaglabun fi bidda sinin lillahi al-amru min qabli wa min ba'di wa yawmaizin yafrahul mu'minun. Odnosno, Rim je sada poražen, ali će za kratko vrijeme, za 9 godina, ponovo prevladati. Hrišćani od svojih lukavština kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već bio svjestan oko moći obje snage i od svog razuma je iznio ovo predskazanje. Onda mi kažemo da kao što je na isti način i Isa gledao bolesne i od pretpostavke bi znao ko će ozdraviti, njih bi samo liječio. Ovdje također Huzur je napravio poređenje i odgovorio na optužbe. Ovako sva njihova čuda su propala. Jaumaizin jafrahul mu'minun. Tog dana vjernici će imati dvije radosne vijesti. Jedna je pobjeda u bitci kod Bedra, a druga je pobjeda ispunjena predskazanja o Rimljanima. Ako se prigovori da je bitka bila već viđena, ali uslovi nisu bili takvi u bitci na Bedru, radosna vijest o pobjedi već je bila data i ove dvije radosne vijesti su zajedno primljene. On dalje navodi da je časni Kur'an pun mnogih predskazanja, kao što je veliko predskazanje o Rimskom carstvu i Iranu prisutno u časnom Kur'anu. I ovo predskazanje je dato u tom vremenu kada je Iransko carstvo pobjedilo u bitci nad Rimskim carstvom i preuzeli su neki dio njihove zemlje. Tada su mušrici Mekke smatrali pobjedu Perzijanaca dobrom za sebe. Iz toga su izvukli pouku da pošto su Iranci također obožavatelji vatre, kao što smo mi iz toga možemo pobijediti nad ovim poslanikom čiji šerijat ima sličnosti sa narodom knjige. Tada je Allah dao ovo predskazanje u časnom Kur'anu da će Rimsko carstvo na kraju dobiti pobjedu. I pošto je ovo predskazanje o pobjedi Rima, zato je ova sura i nazvana sura Ar-Rum. I pošto su arapski mnogoborci pobjedu Iranaca smatrali preznakom za svojom pobjedom, stoga je svemogući Allah rekao u ovom predskazanju da će onog dana kada će Rim ponovo pobjediti, tog dana i muslimani pobjediti mnogobožce. Pa tako se i desilo. Ajeti iz Kur'ana u vezi sa tim su Alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di galbihim sayaglabun fi baddi sinin lillahi al-amru min qabli wa min ba'di wa yawmaizin yafrahul mu'minun. Ja sam Bog koji zna najbolje. Rimsko carstvo je poraženo u bliskoj zemlji i ti ljudi će ponovo dominirati carstvom nakon 3 godine u roku do 9 godina. Ovaj dan će biti i dan radosti za vjernike, znači tako se i dogodilo. I nakon 3 godine ponovo u roku od 9 godina Rimsko carstvo je nadvladalo Iransko carstvo. I istog dana su muslimani pobjedili i mušrike, jer je taj dan bio dan bitke na Bedru u kojoj su muslimani odnijeli pobjedu. Zatim je rekao, sada zamislite o tome kako je ovo divno i veličanstveno predskazanje. Predskazano je u vrijeme kada su sami muslimani bili u opasnosti i njihovo stanje bilo jako slabo. Nisu imali ni opreme ni snage. U takvoj situaciji protivnici su govorili da će ova grupa vrlo brzo biti uništena. Čak su odredili vrijeme za to, tada je dato ovo predskazanje i ovim riječima Jaumaizin jafrahul mu'minun je napravljeno dvostruko predskazanje, odnosno dan kada će Rimljani osvojiti Perzijanci, tog dana će i muslimani biti sretni. Znači, kako je bilo rečeno u predskazanju, tako se i desilo na dan Bedra. Sa jedne strane Rimljani su pobjedili, a sa druge strane muslimani. Međutim, ovaj niz će se nastaviti, ovi događaji su vezani za časnog poslanika i ostalo ću predstaviti u drugim hutbama, inšallah. Nakon namaza također će se obaviti jedna dženaza u odsustvu za gospodina Feraza Abdul Wahida iz Velike Britanije. Nedavno je preselio u dobi od 47 godina. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je iračkog porijekla i pridružio se džematu 2012. godine. Među preživjelima su njegova supruga i kćer.
U djetinjstvu je postao hafiz časnog Kur'ana. Kada je odrastao, usvojio je ekstremni vjerski put i postao vrlo nasilan tip muslimana. Prodao je televizor iz kuće jer je smatrao haramom gledati ga. Bacio je sve slike iz kuće jer je također smatrao haramom. Bio je dobar umjetnik, odnosno kada je stekao znanje o religiji zbog uticaja hodža, postao je potpuno fanatičan i suzdržao se od pravljenja svih vrsta slika. Jedan hrišćanin, on tada sumnja je bila u njegovom srcu da ne zna da li je u pravu islam ili da li je istina ili ne. Jedan hrišćanin iz razreda bio mu je prijatelj, pa je pao pod njegovim uticajem i zbog sumnji i pitanja koje je imao o islamu i nije dobio odgovor, postao je kršćanin. Kako god, nakon nekog vremena ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem predvladala je u njega i onda je ponovo prihvatio islam. Uglavnom bio je dobar i vrijedan učenik. Diplomirao je na univerzitetu u Basri. Studirao je tamo na visokoj školi za poslovnu administraciju i ekonomiju. Volio je da uči jezike, pa je dobro naučio engleski, francuski, španski, njemački, a znao je i ruski jezik. Godine 2009. sa suprugom se preselio u Veliku Britaniju, a onda mu je Allah dao kćer ovdje. Po dolasku u Britaniju, Feraz sahib je slučajno vidio MTA Al-Arabiju i tamo je počeo dobijati odgovor na sva pitanja. Na kraju, istinitost Hazreti obećanog Mesija alejhi selam toliko je doprinijela do njegovog srca da mu je postala navika da uči ilahije obećanog Mesija alejhi selam napisane u znak hvale časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U tom periodu je u viziji vidio četvrtog kalifu kako drži govor u jednoj velikoj bijeloj džamiji, a svjetlost je izbijala iz njegovog blagoslovljenog lica. Kasnije je vidio zgodnog mladića koji je poput novinara u mikrofonu zvao obećanog Mesiju alejhi selam najljepšim imenima, podstičući ljude da ga slijede. Konačno zakleo se na vjernost 2012. godine, odnosno dao je bajat. Došao je u kontakt sa dr. Bilal Tahir sahibom iz Sheffielda, preko kojeg je poslao zahtev za bajat i zatim je zajedno s njim proučavao razne knjige i pitanja i odgovore iz serijala i vrlo brzo počeo širiti poruku džemata i bio je u stanju da daje odgovore na prigovore protiv džemata efikasno je branio džemat. Yazin Rabab iz Jordana piše da moj brat Feraz Abdul Wahid je bio vrlo dobar Ahmedi, proučavao je knjige džemata, odgovarao je neprijateljima i otpadnicima. On je zaista bio branitelj islama Ahmedijeta. Ahmedi prijatelji na Facebooku su ga zvali Fars Ahmedija, što znači konjanik Ahmedija. Oči su mi vlažne kada god ga spomenem, neka mu Allah podari oprost. Tamim Abu Dakr sahib kaže da je Feraz sahib bio izvanredan istraživač i da je imao odličnu sposobnost da prevodi i piše na arapskom i engleskom jeziku. Bio je aktivan član tima odgovora na pitanja na džematskoj web stranici. Njihovi odgovori su uvijek bili potpuni i dobro obrazloženi, potkrijepljeni referencama na džematskim i nedžematskim, na arapskom i engleskom jeziku. Kada su neki arapski otpadnici i licemjeri podigli fetvu, Rahmetli Feraz je bio među onima koji su odgovorili na njihove prigovore i bio je među onima koji su se borili protiv njih. Zbog svoje savršene vjere i ljubavi snažno je branio džemat i hilafet. Dr. Ejman Odi kaže da je Rahmetli brat Feraz Abdul Wahab bio posebno poznat zbog njegovog ogromnog znanja i izuzetne inteligencije u vezi sa svojim temama i spisima. Nije prošlo dugo od kako je ušao u džemat, ali je za vrlo kratko vrijeme stekao duboko znanje o džematskim razmišljanjima i uverenjima i svojim efikasnim odgovorima začepio je usta protivnicima. Rahmetlija je prije nekoliko godina dodijeljena odgovornost da odgovara na pitanja na našoj web stranici na arapskom
jeziku, što je marljivo obavljao do kraja s velikom posvećenošću i iskrenošću. Njegovih skoro 800 članaka i odgovora na primjedbe na arapskoj web stranici pitanje i odgovora Besat Ahmedi nastavit će svjedočiti o njegovoj dubokoj naučnoj ličnosti i posvećenosti širenju džematskih ideja i uvjerenja i odgovora na prigovore protivnika. Neka Allah podari oprost i milost umrlom i podari mu veći položaj u džennetu i neka Allah lično preuzme brigu o njegovoj porodici, o njegovoj ženi i kćerki, da im Allah podari strpljenje i hrabrosti, prihvati njegove dobre želje za svoju porodicu i prijatelje. Neka Allah primi njegovu dovu i podari džematu više takvih osoba poput njega. Poslije namaza, ako Bog da, obavit ću dženazu kako sam i rekao. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر